A je arena Karikal, brate, široka. A? Dok očekujemo da dođe do borbe, još jedan put da najavimo tombolu. Današnja tombola koju je organizator obezbijedio, prodaju dvije curice, ako želi ovdje kod mene ima isto tako, može kupiti tombolu. Vrijedne su nagrade. Prva nagrada je June, imamo biciklo, trimer, motorku i još puno, puno drugih nagrada. Do borbe da još jedan put spomenimo sponzore koji su pomogli današnjeg organizatora. Jedan od najvećih sponzora je Benito Brajković Tibra Pacific, koja je dala sav potreban materijal da se obezbijedi današnja arena. Medijski sponzor koji je se potrudio da kompletnu reklamu odradi Narodni portal i Četiri rudara. Amel Valjevac, Kiko Mehmedović, Ermin Đinić, Jasmin Ješarević, Azmir Ađo Brkić, Studio Suba, Džeka Gradnja, Selmir Halilović. Ali najveći sponzor ste vi, draga publiko, koji ste danas došli i koji dolazite da uveličate ovaj današnji skup i prvu zvaničnu ovogodišnju koridu. Evo, došlo je do borbe da vidimo ko je bolji, ko će biti jači. Da li Lopo ili Begović? Dosta. Kojeg ćeš borac? Viva Sok! Zona. Dobro. Ko, ti ili ja? Šta? Ti ili ja? Pa dobro. Ove godine je napunjen kalendar koridaški, pa skoro do posljednjeg mjesta, svaki vikend je zauzet. Najavit ćemo dosta korida, ali neće biti puno ni dosadni, nećemo najavljivati ove koride koje su u 10. 11. mjesecu. Najavit ćemo ovo što nam slijedi ubrzo, u aprilu, u maju.
tog. Vodi, kome je treba. Piva sok, piva sok. 190 eura. Piva sok. Gdje nađe ti 189? Evo borbe zahuktava se, publiku možemo li malo podržat, možemo li jedan aplauz? Ovo je treća borba, treći para za četvrtu borbu, neka budu spremni kod svojih bikova, Lugo, Asim Zukić i Sivac, Niho Bečić. Evo i na nas borac opet. Vrijedne curice danas hodaju, prodavaju tombulu, cijena tombule je samo 5 maraka. Ko želi ime ovdje na Bini, isto tako može da kupi. Mašala, mašala. Dobro je, dobro. Zahuktava se borba, može li jedan aplauz publiko za ovo što gledamo u areni? Ko će biti bolji, da li Bizon ili Gareša? Ko će slaviti, da li Lope ili Begovići? Možete,
Kako je Nela sad? Dobra Vuknike. Će biti puno ko šipca do tri. Će biti do tri sata. Dok očekujemo kako će se završiti borba, da najavimo neku od korida koje nam sad dolaze u aprilu. 1. aprila, uskršnji ponedljak tradicionalno kod Karla Mandurića. 7. aprila, Dicmo kod Kokana. 13. ključ kod Osmanovića. 14. Graško polje, šampionska korida kod Kumova. Četvrti imamo više korida. Imamo u Omazićima, Omazić i okolo Borići kod Malika. I 21.4. imamo u Šestanovcu kod Nene Galća i Mateja Grabovca. 28.4. kod Žena na Lope. 28.4. ima više korida. Imamo kod Lope, Ženana, Šehovci kod Rađe, Nevest, Republika Hrvatska, Toplice kod braće Hođić. Isto tako ove godine imamo i 10. jubilarnu koridu kod prijatelja u Vučpolju, u Bugojnu. 14.7. će se održati ove godine. Cijena tombole je samo 5 maraka. Vrijedne djevojčice hodaju, prodaju, a nagrade su jako vrijedne. Isto tako možete ovdje na Bini kupiti ko želi. Prva nagrada je June bodačke krvi. Između ostalog imamo biciklo, trimer, motorku i još druge vrijedne nagrade. U muzičkom dijelu programa zabavljat će nas zvijezda Granda Amil Bišćanin sa bendom. Dobro si. 13 minuta nam je. Vidite da su vlasnici dobro spremili svoje bikove. Kako Lope, tako i Begovići. Ušli smo u 14. minutu ove borbe. E, biješ tamo, nemoj mitrat se sletiću. E, tako, tu. Vidjet ćemo ko je bio bolji, ko je bio vrijedniji, ko će više da izdrži, ko će danas da slavi. Da li Lope ili Begovići? Sad
sam malo stani, da možda dosta. Ali, ne smo li, ja? Pošte! Ima mogljenje, gotove! Samo da jedi! Isto tako, danas vlada velika medijska zainteresovana za ovu koridu. Tu snimaju Narodni portal, Četiri rudara, Čigoja, Haber Studio Subašić, Muamer Žiga i svi ostali koji ne vidim da su tu, svima sretan rad. Ide, da li će doći do... Hajmo ljudi, jedan aplauz za ovo što gledamo. Šta kaješ, Kiki? Recimo. Sram ga isti bilo. Ide, ne mora vas brini. Včera je bila malo patnija, danas nam je malo ono... Relaks. Lop, opušte nešto, lagano. Pa dajte ljudi da podržimo, pa vidite šta gledamo u areni, stvarno su bikovi pripremljeni ekstra. Napadaju jedan i drugi, ne daju se ni jedan i drugi. Koji će biti bolji, koji jači? Ajmo ljudi, evo i organizator traži, ajmo podržimo ovu borbu koja ulazi u 18. minutu, 19. Dajte aplauz, dajte podrške. Vrijeme je predivno, sunčano, narod pristiže. Pa doli što ne kviči, šta? Čuo, ponavlja za nje. Thank you.
27.7. ove godine Aco Batar sprema treću međunarodnu koridu i priprema, kaže, neviđeni spektakl. Evo upravo se javlja gospodin Aco, kaže, 1000 ulaznica gratis će da bude s njegove strane. Djevdo, najdruža borba je bila Šitrovi s njim uvukom. Nami 20, ulazimo 22. Imaš orijentaciju. Ulazimo u 22. minut ove borbe. Ide, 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 ne bojte se približavati bikovima dok sudija ne kaže da je kraj, molim vas. Sudija je proglasio i Lope slavi ovaj put, više sreće drugi put Begović pa sa svojim Garešom. Sljedeća borba nek budu kod svojih bikova spremni Lugo, Asim Zukić i Sivac od Nire Bečića. Ko je, oguljeni, neoguljeni? Neoguljeni.